12-godišnji učenik osnovne škole Knez Ivo od Semberije u Bijeljini pogodio je kamenom u glavu nastavnicu u hodniku ispred zbornice. Učenik je pobjegao, a povređeno je odmah ukazana ljekarska pomoć. Policija u saradnji sa postupajućim tužiocem i Centrom za socijalni rad radi na rasvjetljavanju ovog događaja, saopšteno je u Policijskoj upravi Bijeljina. Po zaprimljenoj prijavi policijski službenici su preduzeli mjere i radnje iz svoje nadležnosti, obaviješteni dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini, pod čijim nadzorom i u čiju koordinaciju su preduzimane dalje mjere i radnje, a povrijeđenoj nastavnici ukazana ljekarska pomoć kojom prilikom se dežurni ljekar nije izjasnio stepenu zadobijenih povreda. Daljim radom identifikovan je izvršilac ovog događaja, te je utvrđeno da se radi o maloljetniku rođenom 2011. godine, učenik u osnovnoj školi. Dalje mjere i radnje se preduzmaju pod nadzorom okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini, a dječak je od strane medicinskog centra Bijeljina upućen na dalje liječenje u Banja Luku.